Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj epizodi pričamo o jednoj takođe vrlo zanimljivoj ličnosti iz perioda Drugog svetskog rata, jednom islamskom teologu, ali i imamu koji je zdušno podržavao nacistički režim tokom Drugog svetskog rata, a to je Husein Čozo. No, pre nego što nastavimo, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Husein Čozo je rođen kod Goražda 1912. godine i rođen je u tradicionalnoj muslimanskoj porodici. Otac mu se zvao Sulejman, majka Hasiba. Sa 11 godina, dakle 1923. upisuje medresu Mehmed Paše Kukavice u Foči, a dve godine nakon toga, 25. prelazi na Merhemića medresu u Sarajevu. Tokom boravka u Sarajevu istovremeno je učio i Jatmejdan medresi. Godine 28. upisuje se na Širijatsku sudsku školu u Sarajevu, koju završava 33. godine, a onda odlazi na Univerzitet El Azhar u Kairo, gde 1939. završava Širijatsko-pravni fakultet. Po povratku u Sarajevo 1940. godine postavljen je za nastavnik arapskog jezika u okružnoj medresi, a 1941. za prosvetnog referenta u uredu Reisi Uleme u Sarajevu. Ovom funkcijom postaje uticajni islamski teolog te islamistički i antijarevski aktivista. Tokom Drugog svetskog rata bio je glavni imam zloglasne 28. regimente, odnosno 13. SS Brdske divizije Hanđar sa činom kapetana. Ova divizija je odgovorna za brojne zločine u istočnoj i severnoj Bosni i u Sremu. U Hanđar diviziju se dobrovoljno prijavio juna 1943. godine, a prvobitno je služio kao imam drugog puka. Za vreme svoje službe u ovoj jedinici, osim prosvećivanjem trupa, Čozo se takođe bavio i obukom drugih imama. Pisao u klasičnom nacističkom propagandnom stilu, koristeći standardne fraze poput davanja života za velikog vođu Adolfa Hitlera i Novu Evropu, a o zadatku SS-ovca kao i o borbi protiv kapitalizma, komunizma i judaizma i sve zarad novog poretka. O Čozinoj saradnji sa Heinrichom Himmlerom pisao u to vreme i nemački magazin Fokus i u jednom Čozinom pismu stoji: smatram svojom dužnosti izraziti zahvalnost Reichsfüreru u ime divizijskih imama i stotina hiljada siromašnih u Bosni. Spremni smo položiti naše živote u borbi za velikog vođu Adolfa Hitlera i Novu Evropu. Posle rata nove komunističke vlasti su ga osudile na 5 godina robije i gubitak časnih prava u trajanju takođe 5 godina, jer kako stoji u presudi, svojim radom podigao moral u neprijateljskim jedinicama. Iako je bio visoko rangirani oficir ovih jedinica i direktni učesnik pokolja srpskih civila u zoni njegovih jedinica, za zločine koje su počinili on i njegove jedinice nije mu suđeno. Nakon odležane zatvorske kazne, Čozo je u periodu od 50. do 60. radi u tvornici kožnih prerađevina, zatim u upravi gradskih puteva u Sarajevu, a potom i kao viši knjigovođa u firmi Metal u Sarajevu. Posle izvesnog vremena, Čozo je u komunističkoj Jugoslaviji nastavio svoj teološki rad. Godine 1960. Husein Čozo počinje raditi u Vrhovnom islamskom starešinstvu, gde ostaje sve do svoje smrti 1982. godine. Ono po čemu ostaje upamćen u ovom periodu jesu njegove rubrike u listu Glasnik, gde se Čozo pisanim putem obraća širokim muslimanskim masama. Kroz svoje fetve, Čozo ističe ulogu žene u islamu, dajući rigorozne odrednice kako bi se muslimanke trebale oblačiti i uopšte ponašati u nemuslimanskom društvu. Slične upute daje i za muške sledbenike islama, kritikujući ukorenjene neislamske običaje u tadašnjem socijalističkom društvu. Tokom 60. i ranih 70. godina 20. veka Čozo honorarno radi kao profesor Gazi Husrevbegove medrese, gde predaje ahlak, akid, fik, rahadio, hadis, retoriku, uslifih, tefsir i vaz. Za predsjednika udruženja Ilmije u Bosni i Hercegovini izabran je 64. godine. A već 68. Čozo je ponovo uzbrkao javnost Jugoslavije kada je podržao poziv na džihad protiv Izraela, koji je prethodno uputio njegov nacistički saborac, jerusalimski muftija Mohamed Amin al-Husein.
Jako je svojom podršku džihadu Djozo izrekao u tada komunističkoj Jugoslaviji, isti ponovo nije pretrpeo nikakve sankcije. Godine 1970. Djozo pokreće list preporod, čiji je glavni i odgovorni urednik do 72. godine, te kasnije u periodu od 76. do 79. List je jako kritikovan, osim teoloških problema muslimana, nesmetano se bavi i političkim propagiranjem islamske i islamističke ideologije. Sa otvaranjem Islamskog teološkog fakulteta u Sarajevu 1977. godine, Djozo postaje redovni profesor na predmetu tumačenja Kurana, a u samom osnivanju fakulteta je imao istaknutu ulogu. Tokom ovog svog akademskog rada, on se ne libi da i dalje veliča islamističku ideologiju i često iznosi anti-jevrejski stav. Nimalo se ne ustručavamo da pričamo kako su nekada Arapi stajali pred Parizom, a Turci pred Bečom, a istodobno zaboravljamo činjenicu da je suviše Melham broj Jevreja porazio 100 miliona Arapa, zapalivši jedno od najvećih islamskih svetanja, tada aludira na Al-Aqsu. To je izjavio u avgustu 69. Interesantno je to da je Husein Djozo u nekoliko navrata bio je lični prevodilac predsjednika Josipa Broza na njegovim putovanjima po arapskim zemljama. Umro je 30. maja 82. godine u Sarajevu u svojoj 70. godini. Vrhovni sabor Islamske zajednice dana 6. oktobra 90. godine donio je odluku o potpunoj rehabilitaciji Huseina Djoze, a Fakultet islamskih nauka mu je povodom njegove smrti posvetio zbornih radova. Danas dobar deo njegovih sunarodnika smatra jednim od najvećih i najuticajnijih bosanskih muslimanskih mislilaca. Pre nekoliko godina, sa brisanjem svih ulica u Goraždu koji su nosili imena poznatih srpskih intelektualaca ili heroja, u njegovu čast osnovna škola u Goraždu, koja se zvala Nikola Tesla, je promenila ime u Husein Efendija Djozo. Džamija je otvorena početkom 2021. godine u njegovoj rodnoj Ilovači, također je ponela njegovo ime. Nadam se da vam se epizoda dopala. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno.